Uvaženi gledalci, ovo je Dnevnik, centralno-informativna emisija radio televizije Novi Pazar. Ja sam Galip Gicić, a ovo su vijesti dana. Dočeka i koncerta i ove godine Novac za djecu, odlučilo gradsko vijeće, a na prijedlog gradonačelnika. Novi epidemiološki izazov, dolazak velikog broja ljudi iz inostranstva. Sutra, vakcinacija protiv korone u gerontološkom centru u Novom Pazaru. Novopazarka Indira Turković tvrdi da je blokirani put kod velikog groblja na placu koji je u vlasništvu njene porodice. Predstava Ako dugo gledaš u ponor premijerno će biti izvedena u nedjelju 27. decembra. Odbojkaši Novog Pazara gostuju Partizanu u utakmici 11. kola Super lige Srbije. Za vikend oblačno i hladno, sa kišom, susnježicom i snijegom. Temperatura od minus 1 do plus 5. Budi danas odgovoran. Maska glavu čuva. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Gradsko vijeće grada Novog Pazara usvojilo je na prijedlog gradonačelnika Nihata Biševca odluku da i ove godine umjesto za organizovanje novogodišnjeg dočeka novac iz budžeta dodijeli djeci bez roditeljskog staranja, djeci sa smetnjama u razvoju i samohranim roditeljima. U odnosu na prethodnu godinu, kada je za 492 mališana istim povodom izdvojeno oko 2 miliona 460 hiljada dinara, ove godine će novac dobiti 648 mališana, za što je grad izdvojio ukupno 3 miliona 855 hiljada dinara. Pa na današnjoj sednici gradskog veća doneli smo odluku, kao i prethodnih godina, da umjesto organizovanog dočeka nove godine na našem trgu, iznos novca koji je bio opredeljen za te namene preusmerimo na i damo deci bez roditeljskog staranja, deci sa smetnjama u razvoju i samo ranim roditeljima. Nama je drago što su ove godine našim primjerom krenuli i drugi gradovi u Srbiji i regionu i mi ćemo i narednim godinama nastaviti sa ovom tradicijom. U odnosu na prethodnu godinu, kada je za 492 mališana istim povodom izdvojeno oko 2 miliona 460 hiljada dinara, ove godine će novac dobiti 648 dece, za što je grad izdvojio ukupno 3 miliona 855 hiljada dinara. Podsjetimo, odlukom gradskog veća iz marta ove godine, samohrani roditelji sa područja Novog Pazara ostvarili su dva puta godišnje pravo na novčanu pomoć u iznosu od po 8.000 dinara. Prema zakonu, samohranim roditeljima se smatra lice koje se stara o detetu u slučaju kada je drugi roditelj preminuo, potpuno je i trajno lišen radne sposobnosti, sudskom odlukom je lišen slobode ili je nepoznat. Iz razloga povećavanja bezbjednosti pješaka i smanjenja zagađenja vazduha u centru grada, večeras i sutra neće biti dozvoljen saobraćaj motornih vozila u ulici Stevana Nemanje na potezu od dječjeg dispanzera u Ćukovcu do kružnog toka u centru grada. Zabrana kretanja vozila će biti na snazi u periodu od 20 do 22 sata u petak i subotu 25. i 26. decembra. Građanima koji žive u pomenutoj zoni od strane službenih lica Policijske uprave Novi Pazar biće omogućen nesmetan prolazak do svojih domova. Podsjećamo, slična akcija sprovedena je krajem novembra, kada je probna zabrana kretanja saobraćaja naišla na odličan odjek kod građana Novog Pazara, koji su petak večer iskoristili za šetnju i druženje. Mnogi su poželjeli da svake večeri centralna ulica Stefana Nemanje bude pješačka zona. Epidemiološka situacija u Novom Pazaru i dalje je nestabilna i zabrinjavajuća. Jedan od novih epidemioloških rizika je i dolazak velikog broja ljudi iz inostranstva, rekao je nakon sjednice stručno-operativnog štaba direktor Zavoda za javno zdravlje dr. Šefalja Spahić. On je apelovao na sve građane Novog Pazara da ne prestaju sa poštovanjem
epidemioloških mjera, kao i da se ne opuštaju jer još uvijek nije vrijeme za tako nešto. I ono što nas zabrinjava na današnji dan je da smo od 101 osobe koju smo testirali juče dobili rezultate i da je 13 takvih osoba pozitivno. Ako uzmemo da je to negde oko 13%, i ako uzmemo jednu računicu da očekujemo negde oko 4 do 5.000 takvih osoba, onda vidite sa kakvim izazovom se susrećemo. Zato smo preporučili smo prvo sredstvima javnog informisanja da nam pomognu u vezi svega ovoga, da se poštuju sve protivepidemijske mere. Pozvali smo inspekcijske službe da maksimalno se uključe. I još jednom poziv svim građanima da poštuju protivepidemijske mere, posebno tamo gde se okupljaju, da se pridržavaju distance, nošenje maski i dezinfekcionih sredstava. Pozvali smo i MUP Novi Pazar da striktno se uključi u poštovanju svih mera izolacije osoba koje dolaze, a posebno kod onih koji su pozitivni. Na sjednici štaba za vanredne situacije Tutina stanje u ovoj opštini oko epidemije COVID-19 ocjenjeno je ozbiljnim, ali ne i alarmantnim, a dolaskom velikog broja ljudi za novogodišnje praznike ušlo se u najkritičniji period. Nadležne inspekcijske službe skupa sa policijom pojačano kontrolišu primjenu propisanih epidemioloških mjera, a štab za vanredne situacije sa naredbom je ograničio izlazak korisnicima Centra za tražioce azila do 20 sati. Direktor Doma zdravlja dr. Kemal Ćorović na sjednici štaba za vanredne situacije opštine Tutin istakao je da je epidemijska situacija ozbiljna, ali ne alarmantna, te da je u toj ustanovi u posljednja 3 dana registrovano 9 lica zaraženih koronavirusom. Na sjednici štaba je ocijenjeno da se dolaskom velikog broja ljudi za novogodišnje praznike ušlo u najkritičniju fazu epidemije, te da je potrebno što više poštovati zaštitne mjere da bi se spriječilo širenje zaraze. Načelnik Tutinske policije Iso Ređepović prisutno je upoznao sa rezultatima aktivnosti iz nadležnosti ove službe, te istakao da se odnedavno redovno kontroliše i 188 lica pristiglih iz inostranstva koja su u 10-dnevnoj izolaciji zato što nisu imala PCR test prilikom ulaska u zemlju. U skladu sa odlukom vlade Srbije, štab je donio i posebnu naredbu kojom se zabranjuje organizovanje bilo kakvih svečanosti i slavlja, a kontrolu ove mjere vršit će nadležne inspekcije i policija. Direktori Centra za tražioce azila Seat Hot i Doma za lica mentalno ometena u razvoju Omer Đondić iznijeli su dobre podatke da u ovim ustanovama nema zaraženih koronavirusom. U skladu sa epidemijskim rizicima, štab je danas donio naredbu kojom se ograničava izlazak korisnicima usluga Centra za tražioce azila do 20 sati, a ova mjera biće na snazi do 15. januara naredne godine. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja dr. Mirsad Đerleh najavio je da će sutra početi vakcinacija u Gerontološkom centru u Novom Pazaru. Kako je on rekao u izjavi za radio televiziju Novi Pazar, ovaj grad je peti u Srbiji gdje su stigle vakcine. Vrlo brzo bit će vakcinisani i zdravstveni radnici, a čim stignu i vakcine iz Rusije i Kine, bit će dostupne i svim građanima Novog Pazara. Evo mogu da kažem da smo započeli imunizaciju u Republici Srbiji i zaista je to jedan veliki uspeh koji je ostvarila država da dobijemo vakcinu pre nove godine. Kao što znate, prvi gradovi su bili Beograd i Novi Sad, a danas smo radili imunizaciju u Kragujevcu i u Nišu i evo sledeći, to je peti grad u Srbiji, je Novi Pazar gde ćemo sutra u Gerontološkom centru u Novom Pazaru odraditi imunizaciju. Sad možemo da kažemo da zaista imamo aduta, da kažemo da ćemo se ozbiljno uhvatiti u koštac sa COVID-19 i da imamo velike šanse da u što skorijem vremenu se vratimo normalnom životu i ono što svi očekuju da konačno pobedimo COVID-19. Kao što vidite, Novi Pazar je ono što i svi mi, građani Novog Pazara, želimo. Peti grad u Srbiji koji je na listi za imunizaciju, mi želimo da Novi Pazar bude uopšte peti grad u svakom smislu te reči, u ekonomskom i u političkom i ono što je nama cilj u infrastrukturnom smislu.
Ono što bih želeo da poručim svim građanima Novog Pazara kao i Republike Srbije jeste da je vakcina jedini spas u ovoj teškoj borbi gde gubimo, kao što vidite, na svaki dan veliki broj života i da se ljudi masovno odazovu vakcinaciji. To je jedan izuzetno težak i ogroman posao, ali sam siguran da će nacionalni koordinacioni tim koji je sastavljen od eminentnih stručnjaka institucija iz cele Srbije uspeti da odgovori ovom izuzetno teškom zadatku i da ćemo uspeti da vakcinišemo negde oko 3 miliona građana Republike Srbije i, kao što sam malo pre rekao, dođemo do cilja, to je da pobedimo koronu i da nastavimo da živimo normalan život. Već smo godinu dana u vrlo teškoj situaciji i u borbi protiv COVID-19. Neće biti dodatnih popuštenja mjera za novu godinu jer rezultati nisu pokazali očekivan trend pada broja oboljelih, rečeno je danas na konferenciji kriznog štaba. U ponedjeljak će razmatrati nove mjere, a dozvoljen rad tržnih centara i sektora usluga za ovaj vikend je do 20 sati. Mi smo odmah rekli da je to 20 časova i računali smo da je to vreme do koga će moći svi da obave ono što je neophodno, od kupovine ono što ih su potrepštine koje moraju dotle da obave, pa do ovogodišnjih poklona. Znam stav mojih koleginica i kolega u medicinskom delu kriznog štaba, a verujem čak i da većina kriznog štaba to misli, ako ne mogu da kažem svi, ali većina, da tako nešto nećemo doneti kao odluku o popuštanju mera i omogućiti doček nove godine na organizovan način. Da li će neko dočekati novu godinu u svom domaćinstvu, da li će u hotel otići pa tamo ispoštovati mere koje su predviđene, i to nije problem. Ali kažem, o tome ćemo pričati vrlo konkretno u ponedjeljak i zato smo to ostavili da u ponedjeljak potpuno presečemo, ali ja sam siguran da tu neće biti pozitivne odluke. Glavna sestra opšte bolnice Ajsela Matilović je za radioteleviziju Novi Pazar rekla da sva odjeljenja imaju dovoljan broj opreme i medicinskih pomagala. Ona je istakla da su objave na društvenim mrežama o nedostatku invalidskih kolica neosnovane i netačne. Pitala donacije su trenutna stanja na odjeljenju i sve pitala gdje se šta nalaze i tvrdim da su sva ta kolica tu i nema potrebe da se tako nešto priča. Jer naši pacijenti su zadovoljni. Mi smo obilazili pacijente u crvenim zonama i direktor i ja sam obilazili, razgovarali sa pacijentima i oni kažu da su zadovoljni, da su prezadovoljni baš sa sestrama. I odjednom juče to kad sam pročitala, bila sam malo zatečena jer znam da se trenutno funkcioniše sve kako treba. Glavna sestra opšte bolnice Ajsela Batilović kaže da je i danas urađeni popis potvrdio da objave na društvenim mrežama nisu tačne. Povodom tog dopisa ja sam jutro skontaktirala sve glavne sestre i pitala koliko imaju invalidskih kolica. Oni su meni sve te podatke dali, ja sam uporedila sa onim brojem kojim smo mi dobili i mogu da kažem i tvrdim da su ta sva invalidska kolica tu papir, tu postoji. Tako da ne znam šta se to desilo, pa je to izašlo u tim društvenim mrežama da nemamo dovoljno kolica invalidskih. Novopazarska hitna služba Doma zdravlja dobila je savremeno opremljeno vozilo sa svim neophodnim aparatima za praćenje vitalno ugroženih pacijenata u toku transporta. Ova donacija u vrijednosti od preko 6 miliona dinara obezbjeđena je uz pomoć Ministarstva zdravlja. Vozni park Doma zdravlja obogaćen je novim kombi vozilom i od danas će ga za pružanje urgentne zdravstvene usluge građanima koristiti ekipe hitne službe. Vozilo posjeduje prvi put do sada i transportni respirator. Do danas praktično naša hitna služba i služba sanitarnog transporta Doma zdravlja u Novom Pazaru je bogatija za jedno potpuno novo, savremeno opremljeno vozilo, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja i ministru zdravlja gospodinu Lončaru. Novi Pazar je, kažem, dobio ovo vozilo čija je vrednost oko 6 miliona i 700.000 dinara, znači negde oko 57.000 eura. Vozilo sa potpornom opremom i po prvi puta u ovom vozilu imamo i taj takozvani transportni respirator. O tim respiratorima, kao što znamo, puno se priča o ovoj borbi protiv COVID-a. Sada ćemo imati uslove i za transport i takvih pacijenata kojima je potrebno i uključiti respirator u toku vožnje.
Ja se u ime svih radnika Doma zdravlja, posebno hitne službe, u ime svih građana Novog Pazara još jednom zahvaljujem Ministarstvu zdravlja i kažem, evo danas ovo vozilo će bukvalno biti dostupno našim građanima. Hvala Bogu da smo živi i zdravi, da ga što manje koristimo, ali jedna velika dobit i za naši radnik i za građane Novog Pazara. Novo vozilo opremljeno je najsavremenijim aparatima značajni za praćanje vitalno ugroženih pacijenata u toku transporta od određene lokacije do bolnice, kaže načelnica hitne službe doktorka Elvira Lukač-Radončić. Ističe da će novo vozilo značajno unaprijediti rad ove službe. Kao što ste i sami mogli vidjeti, radi se o najsavremenije opremljenom vozilu koje će u mnogo čemu olakšati rad kako radnicima hitne pomoći, tako i samim građanima Novog Pazara. Vozilo raspolaže najsavremenijom opremom gde mogu da kažem da se nalazi defibrilator, EKG aparat, respirator koji se prvi put, kao što je i direktor rekao, sada pojavljuje u kolima hitne pomoći, gde imamo različita nosila, kardiološke stolice, znači spinalne daske, imobilizatore i tako dalje. Sve ono što je najneophodnije za zbrinjavanje, za adekvatno zbrinjavanje svih pacijenata sa traumom i sa politraumom. Hitna služba tokom dana obavi veliki broj intervencija kako ambulantni, tako i na terenu. 24 sata rade tri ekipe, od kojih dve na terenu pružaju zdravstvenu pomoć građanima. Novopazarka Indira Turković tvrdi da posjeduje svu dokumentaciju koja dokazuje da je u vlasništvu njene porodice plac od 2,8 ari, kroz koji prolazi put koji su blokirali pripadnici Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, a koji vodi do objekta u izgradnji u vlasništvu Rijaseta Islamske zajednice Srbije. Ona kaže da za tu parcelu 36 godina plaća porez i da se nada brzom rješenju tog problema. Iskreno da vam kažem, osjećam se kao da sam u zatvor. Kad mi svaki dan podižu rešetku da prođem, da izađem, da se vratim. Priča svoju muku Novopazarka Indira Turković nakon što je blokiran put, a za koji tvrdi da je na parceli koja je u vlasništvu njene porodice od 1952. godine. Burno sam reagovala s obzirom da je to naš privatan posjed. Znači, mi to posjedujemo od 52. godine, posle smrti oca mi smo to nasledili, nas četiri vlasnika. I postoje papiri, dokumentacija, znači kompletna dokumentacija za taj put. Kad sam došla i kad sam videla da su udarene rešetke, mate metalne, nisam znala, u čudu sam se našla. Međutim, otišla sam gore kod njih, oni su me sklonili i rekli su mi da idem u Mešihat, da mi sa tim nemamo ništa, da je ta put Mešihatov i da se sklonim. Onda sam ja podnijela tužbu, podnijela svoje papire koje posedujem. Ja za taj put plaćam 36 godina porez. Znači, taj put ima 2 ara i 80. Znači, 36 godina. Kome plaćam ja? Na mene se vodi, ja plaćam porez, a nije moj. Nešto, ne znam da li to postoji, da li je to demokratija, da li neko mora da uzima stvari u svoje ruke i da dijeli pravdu i da oduzima nečiju babovinu. Indira očekuje brzu reakciju nadležnih. Ja ću da teram do kraja, pa ako ne bude pravda zadovoljena, onda ćemo da tražimo ko je krivac. Ja sam za ovaj centar islamski saglasna i svi meštani ovde u okolini su saglasni, jer to je islamski centar. Mi nemamo ovde nigde u blizini bližu džamiju, idemo dalje tamo, znači za nas ovde to znači mnogo. Ja samo znam da posjedujem sve moguće papire, a ako je vreme otimačine, onda da se pomirimo sa sudbinom i sa tom demokratijom. Danas je nedjelju dana kako je žandarmerija pristigla u pomoć novopazarskoj policiji posle brojnih incidenata. Za ovaj kratak period registrovano je više krivičnih dijela i prekršaja koji su procesuirani, a u više navrata zaustavljeno je i kršenje i protiv epidemioloških mjera. Incidenti, pucnjave, ranjeni prolaznici, nepoštovanje zakona. Svemu tome novopazarska policija želi da stane na kraj.
posebno organizovanom kriminalu. Rukovodstvo policijske uprave u Novom Pazaru je sa ostalim linijama rada u Ministarstvu unutrašnjih poslova izvršilo detaljnu analizu stanja bezbednosti na području policijske uprave Novi Pazar i odmah se započelo sa konkretnim merama i radnjama. Pojačanim prisustvom naših policijskih službenika na terenu, kao i dolazak žandarmerije, u mnogome je povećalo bezbednost svih građana Novog Pazara. Redovno su ovih dana službenici policije pronalazili hladno i vatreno oružje kod građana. Tokom kontrola ugostiteljskih objekata otkriveno je više onih koji ne poštuju protiv epidemiološke mere. Pored redovnih poslova i zadataka, policijski službenici pružaju maksimalnu pomoć inspekcijskim organima u kontroli poštovanja epidemioloških mera na području policijske uprave Novog Pazara, Tutina i Sjenice, a sve za dobrobit građana. Podršku su ovde dobili nedavno i od ministra unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina, koji se posle jednog od incidenata odmah uputio u Novi Pazar. Građani Novog Pazara ne zaslužuju da žive u gradu u kome se ubija. Građani Novog Pazara ne zaslužuju da žive u gradu u kome nekažnjeno možete da nosite oružje, u kome možete da pucate, u kome možete da kršite zakon. Zakon je isti za sve. Poseta ministra unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina je izuzetno važna za sve policijske službenike policijske uprave u Novom Pazaru, kao i za sve građane koji žive na ovim prostorima. Ministar i njegovi saradnici su upoznati sa aktualnom situacijom u našem gradu i odmah su donete konkretne mere i započeta je njihova realizacija. Načelnik Ljajić ništa ne prepušta slučaju. Redovno je na terenu. Imate neki problema? Ovo je jedna od mešovitih patrola. Čine je novopazarski policajci, ali i žandarmerija. Nastavite tako, imate punu podršku. Dolazak pripadnika žandarmerije je izuzetno važan, jer njihovim prisustvom i patroliranjem u našem gradu, zajedno sa našim policajcima, u mnogome se doprinosi poboljšanju javnog reda i mira i povećanju stepena bezbednosti naših građana. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim pripadnicima žandarmerije i ministru policije Aleksandru Vulinu, na čiju inicijativu su već preduzeti koraci koji su dali već bolje rezultate. Ovih dana privode se kraju završni radovi na 9 montažnih kuća koje se u Tutinu izgrađuju za povratnike iz inostranstva po osnovu o readmisiji. Ovaj projekat finansirale su delegacije Evropske unije u Srbiji preko nevladine organizacije HELP i opštine Tutin. U tutinskom naselju Štere ovih dana izvode se završni radovi na izgradnji 8 montažnih kuća za stambeno zbrinjavanje povratnika iz inostranstva po osnovu sporazuma o readmisiji. Ovih dana je urađena kanalizacija, voda i sve ostalo. Unutar objekata je ostalo sitnice neke da se urade, da se postave vrata i tako, uglavnom finišira se sve. Znamo od ranije poseta ovde da je ovo projekat koji je namenjen za stambeno zbrinjavanje socijalno ugroženih porodica povratnika po osnovu sporazuma o readmisiji. Ovde se radi 8 montažnih kuća i još jedna kuća se radi u Raduhovcu. Znači, ukupno 9 montažnih kuća je uhvaćeno ovim projektom koji realizujemo u saradnji sa HELP-om, a donator sredstava je delegacija Evropske unije, kao i za prethodne montažne kuće koje smo radili, 6 montažnih kuća u ranijem periodu. Da li je već određeno ko će da dobije ove kuće? Naravno, to mora prvo sve da se završi, jer površina kuće zavisi od broja članova porodice prema zakonu o izbjeglicama. Članom 19a je regulisano, tačno se zna na osnovu broja članova porodice koliki će montažni kuće biti. Projekat je realizovan, javni poziv, izbor korisnika još 2019. godine. Trebale su kuće mnogo ranije da budu gotove, međutim korona je učinila svoje i nadam se da ćemo što prije stići da ih završimo i da uselimo ove ljude. Tačno se znači ja je koja kuća, čak do te mere je išlo da smo ih pustili, ako su iste površine u pitanju, da biraju ko će s kim da bude prvi komšija. Veliki doprinos ovoj akciji dala je i opština Tutin, dodjeljujući placeve, izgrađujući elektromrežu, priključke za struju, bunar za vodu, te dajući učešće od 1300 eura za izgradnju svake kuće koja se radi.
Bošnjačko nacionalno vijeće uputilo je pritužbe nezavisnim regulatornim tijelima zaštitniku građana i povjerenici za zaštitu ravnopravnosti na rad Republičke izborne komisije zbog, kako navode, selektivne primjene zakona, ignorisanjem sprovođenja odluka ovog najvišeg predstavničkog tijela Bošnjaka. Republička izborna komisija još uvijek nije dodelila mandat većniku nakon prestanka mandata Muamira Zukorlića, kojem je na 6. sjednici vijeća 11. maja 2020. godine u skladu sa zakonom prestao mandat zbog neučestvovanja u radu vijeća duže od godinu dana. Kako je saopšteno, Bošnjačko nacionalno vijeće je zvanično obavestilo Republičku izbornu komisiju i nadležno ministarstvo da postupe po zaključku vijeća i donesu rješenje novom većniku kako bi vijeće moglo da radi u punom kapacitetu. Bošnjačko nacionalno vijeće je pozvalo Evropsku uniju, Savjet Evrope i Organizaciju za evropsku bezbednost i saradnju OSCE da zaštite vijeće od pokušaja vladajućeg Vučićevog režima da zloupotrebom Republičke izborne komisije stavi Bošnjačko nacionalno vijeće pod svoju kontrolu. Ako dugo gledaš u ponor, naziv je predstave koja će biti premijerno odigrana u nedjelju 27. decembra, a drugo igranje će biti već dan kasnije u ponedjeljak 28. Interesovanje za ovu kamernu predstavu u režiji Zlatka Pakovića, a po romanu Enesa Halilovića je veliko, pa su ulaznice za premijeru već rasprodate. Premijeru željno iščekuju i glumci Novopazarskog regionalnog pozorišta. I glumci i reditelj najavljuju odličnu predstavu koja nikog neće ostaviti ravnodušnim. Prema rečima reditelja Zlatka Pakovića, priča je univerzalna i mogla bi se smestiti u bilo koji prostor jer tretira globalni problem. Ja sam koristio roman kao pomoćno sredstvo, kao instrument za proučavanje same stvarnosti. Jer je on dao u svom romanu nekoliko vrlo važnih uglova za posmatranje te stvarnosti. Dakle, kroz priču jedne devojčice, kroz priču o odrastanju jedne devojčice u siromašnoj porodici do njenog punoletstva, mi vidimo kako klasna pripadnost postaje sudbina. Roman Enesa Halilovića, Ako dugo gledaš u ponor, mračna je slika jednog mračnog sveta i piscu nije bilo lako da to napiše, a glavna junakinja Neira, čiji mučni i brižni život određuju roditeljska sirotinja sujeverju sihir, zavist i spletke bližnjih, pokvarenost onih koji joj izlaze u susret, uprkos svim nasiljima i nepodopštinama, u sebi nosi od početka do kraja čistu dušu, napisano je u jednoj od kolumni posvećenoj Halilovićevom romanu po čijim motivima je uređen. Predstava. Želim da pozdravim glumce i reditelja i sve koji su radili na ovome, da vidimo njihov ugao, kako su oni posmatrali to moje umetničko delo. Umetnost ima tu sposobnost da se hrani umetnošću i tako se umnožava. Predstava Ako dugo gledaš u ponor rezultat je saradnje regionalnog pozorišta i kulturnog centra Novi Pazar. Ono što je jako bitno jeste to da mi po prvi put ulazimo u jedan novi rad. Mi nikada nismo za ovih ne znam koliko godina ima, od kad je osnovano regionalno pozorište, imali koprodukciju sa kulturnim centrom koji deli isti prostor, koji ima slične sadržaje. Od ove predstave ćemo sigurno ući u jedne nove projekte gde ćemo zajedno sa, ajde da kažem, i financijski lakše podneti svaki novi projekat, ali i sa druge strane sigurno dati da ti projekti budu što bolji. Glavni akteri smatraju da je ovo prava predstava za Novi Pazar. Lik Neire, to nije Neira koja je bila samo 90. i početkom 90. zapravo to je ranije. Tih Neiri mi imamo sigurno 10-15 sad, u ovom trenutku. I mnogo se bavimo drugim stvarima, a ne primećujemo stvari u svom komšiluku. Ja sam jako srećna i jako polaskana zbog toga što radim sa Zlatkom. Jer sam neko ko jako voli taj njegov izraz u pozorištu. A pritom sam i veliki obožavatelj ovog Enesovog romana, tako da što se tiče ove godine, mene ništa lepše i srećnije nije moglo da zadesi. Ovo što smo uradili će u svakom slučaju da izazove reakciju. To je negde veoma tačna stvar. Da li će ona, naravno, kao i kod svega u životu, neko će da bude na ovoj, neko na toj drugoj strani, ali u suštini bitno je i veoma je tačno da se reaguje. Mislim da je ova predstava
fantastično je da je jako potrebna Pazaru i ovoj državi i ovom gradu, jer priča o suštinskim, Lemana je rekla, Zlatko je rekao, svi smo već rekli, o suštinskim problemima ovog društva danas i ovde. I mislim da će publici da se svidi ova predstava. Predstava će premijerno biti odigrana u nedelju, reprizno već u ponedeljak. Učenik Novopazarske gimnazije Ibrahim Čaušević jedan je od dobitnika nagrade u okviru likovnog konkursa Solidarnost nas spaja. Njegov likovni prikaz Svijeta u godini korone među 12 najboljih u Srbiji biće objavljen na kalendaru EU Pro za narednu godinu. Ovako izgleda Ibrahimov likovni prikaz Svijeta u godini korone. Nagradu je, kaže, očekivao jer je i ranije nagrađivan u sferi likovne umetnosti, iako to neće biti njegov životni poziv jer, kako kaže, planira da se bavi medicinom. Moj rad je bio inspirisan tim našim strahom od tog virusa i time sam hteo da izrazim svoj crtež putem karikature i malo na komičan način. Da li si očekivao nagradu? Jesam. Iskreno jesam, jer baš sam se potrudio za taj rad. Zidove škole krase radovi talentovanih đaka. Njihove nagrade potvrđuju talenat, ali i uloženi trud nastavnika i u ovim vanrednim okolnostima, ističe direktor gimnazije Nermin Dražanin. Raduje me što nastavni kadar ove škole i učenici ove škole, bez obzira na situaciju koja nas je zadesila, sa puno entuzijazma pristupaju zadacima, projektima i naravno tu dođe i do rezultata. Ja Ibrahimu čestitam na osvojenoj nagradi. Drago mi je što je učenik naše škole i njegov rad uvršten u 12 najboljih u Republici Srbiji. Škola se trudi, naglašava Dražanin, da prepozna i nagradi trud i rad kako učenika, tako i nastavnika u svim oblastima. Ovo je takav tip škole, ovde su talenti grada i okruženja. Škola se trudi da taj trud i rad i naravno rezultate nakon toga nagradi, pa smo na nastavničkom veću doneli odluku da određene učenike koji su osvojili određena mesta na takmičenju iz matematike nagradimo time što ćemo uplatiti kotizaciju za učešće na zimskoj školi matematike koja već od sutra počinje, gde će 4 naša učenika uzeti učešće, a kotizacija je po učeniku 10.000 dinara. Na konkurs Solidarnost nas spaja pristiglo je 211 likovnih radova iz 54 srednje škole u Srbiji, 12 najboljih radova, među kojima i rad nagrađenog gimnazijalca iz Novog Pazara, biće objavljeni na kalendaru EU Proa za narednu godinu. Vrijeme za sport. Miljane, dobro večer. Dobro večer, Galibe. Krećemo odbojkom. Novi Pazar gostuje Partizan u utakmici 11. kola Superlige Srbije. Partizan je osmi na tabeli sa 3 pobjede i 6 poraza. Novi Pazar na skoru 1-9 i na poslednjem je 10. mesto. Od momenta kad je nastavljena odbojkaška Superliga, Novopazarci su odigrali 2 dobra meča protiv Ribnice i Crvene zvezde, a činjenica je da u te dve utakmice nisu imali sreće da osvoje više od jednog boda. Sledi Partizan koji je namučio mnoge ekipe, ali ima samo 2 pobjede više od čete Dragana Bonića. U prvom ovosezonskom duelu tih rivala u dvorani Pendik viđena su 3 seta na jednu loptu, a sva 3 pripala su crnobelima. Bilo je 2 puta po 25-23, dok su treći set odbojkaši Partizana dobili u dalekoj završnici sa 31-29. Ovo je poslednja utakmica u ovoj godini. Kao što trener rekao, ovo je finale 2020. godine za nas protiv ekipe Partizana. A da se vratimo na utakmicu protiv Crvene zvezde. U trećem setu je presudila ta jedna lopta. A mogu reći, ne manjeg iskustva, već manjeg sreće na našoj strani. Imali smo 23, 20, 22, ja sam otišao na servis. Imali smo čak kontru koju nismo iskoristili i to se sve okrenulo i vratilo se. Također protiv Ribnice ovde 3-2 smo izgubili, tako da očekujem da će sve to da se vrati na sutrašnjoj utakmici i veliki sam optimista. U timu Partizana su vrsni krajnji napadači Lazar Koprivica, Lazar Marinović, igrač, trener, dugogodišnji reprezentativac Bojan Janić, koji najčešće razigrava tehničar Miloš Arsenovski. Problem im predstavlja odsustvo prvog korektora Milana Pepića.
Imaju Arsenalsko koje igra već duži niz godina Super ligu. Igraju jako, jako brze lopte. Nama srednjacima i prošlu takmicu protiv njih bio problem da spajamo blok na njihove lopte. Jedna od šansi naših jeste ta da mi njih poremetimo prijevu. 21-godišnji srednji bloker, visok 202 cm, dobro koristi šansu koja mu se ukazala ove sezone. Dobro sam počeo u sezonu, dobio sam priliku i pokušavam da iskoristim na najvećem nivou. U napadu sam stvarno dobar i dobijam veliki broj lopti kao i na treningu što se radi. Ono što pokušavam da spajam, da dobijem više blokova u utakmici, što je naravno i posao jednog srednjaka. Partizan i Novi Pazar igraće sutra od 17 časova u sportskom centru Master u Zemunu. Košarkaši Novog Pazara dočekuju Kolubaru LA 2003 u jednom od derbija 15. kola Košarkaške ligi Srbije uz direktan prenos na našoj televiziji. Oba tima imaju po 7 pobjede i 6 poraza i drže 7. i 8. poziciju na tabeli. Trener Novog Pazara Darko Kostić žali za propuštenom šansom u utakmici protiv Mladosti koju je tim iz Zemuna rešio u svoju korist posle produžetka. Oni su pravljeni za tu ABA2 ligu sa sigurno većom rotacijom od nas. Mislim da je to bio i glavni ključ na kraju utakmice gde smo mi ostali kratki što se tiče te rotacije i neke snage da kažemo da možemo da iznesemo jednu fizički izuzetno zahtevnu utakmicu. Mislim da smo u velikoj meri odgovorili na to sve. Naravno, oni su nas nadskočili. Mislim da smo mi pričali da je to ključ, da sa njima moramo da budemo u egalu nekom u skoku, da bi mogli. Međutim, eto, pored toga što su nas nadskočili, imali smo neke šanse. Ističe da Kolubara LA 2003 igra tipično za ovaj rang, da su košarkaši iz Lazarevca dugo na okupu i da dobro sarađuju na terenu. Smatra da je njegov tim fizički dominantniji i da su aduti domaćina brzina, eksplozivnost i snaga. Sigurno su kvalitetni, sigurno da u igri 5 na 5 jako dobro znaju šta rade i šta traže. Moramo biti spremni na te njihove promene odbrane. Oni igraju ili su zonu 40 minuta, možda protiv 35 minuta, protiv Dinamika. Protiv Vršca isto vrlo slična utakmica, razbijaju ritam tom odbranom, onako uspavaju te, mi ne smemo da dozvolimo to. Moramo igramo kod kuće, moramo da budemo vrlo, vrlo agresivni, vrlo prisebni, vrlo, kažem, angažovani u odbrani da bi mogli da dođemo do nekih lakih poena. Ne želimo mnogo da umrtvimo igru, oni će na drugoj strani naravno to pokušati, pa ćemo vidjeti neka dva različita stile igre, ja bih rekao, pa ćemo vidjeti ko će na kraju slaviti. Patrik Rembert je na debiju za Novi Pazar upisao 22 poena i 8 asistencija. Kakvi su njegovi prvi utisci? Upoznao sam momke, svi su zaista dobri ljudi i veliki radnici. Uvek sam voleo da gledam srpsku košarku. Otkako sam došao u Evropu, pratim Crvenu zvezdu i Partizan u Evrokupovima, kao i ABA ligu koja je vrlo kvalitetno takmičenje. Šta vrsni napadač očekuje od tekuće sezone? Hoću samo da pomognem da tim pobeđuje i možda bude u top 3. Želim da radim kvalitetno sa ostalim momcima i da svakog dana budem bolji. Novi Pazar i Kolubara igraju u nedelju od 16 časova u dvorani Pendik. A gosti Novopazarskog sportskog saveza bili su mladi atletičari i atletičarke Novog Pazara, koji su u sezoni skraćenoj zbog pandemije koronavirusa ostvarili odlične rezultate u dvorani, na stazi i u krosu. Čelnici Sportskog saveza Amela Terzić i Nermin Zećinović tom prilikom su nagradili Sajmu Murić, Lenku Nikolić, Mejru Mehmedović, Kabira Zilkića, Džabira Zilkića kao i njihovog trenera Ermina Zilkića. Za vikend oblačno i hladnije sa kišom, susnježicom i snijegom. Temperatura u Novom Pazaru u intervalu od -1 do 5 stepeni. U subotu oblačno i hladnije sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom uz formiranje snežnog pokrivača. Duvaće umeren severni vetar, minimalna jutarnja temperatura od 2 do 6, maksimalna dnevna od 4 na severu do 8 stepeni na jugu i na istoku zemlje. U toku večeri i noći kiša će u nižim zapadnim predelima preći u sneg, a u južnim i centralnim u susnežicu. U nedelju oblačno i hladno sa kišom, susnežicom i snegom. U brdsko-planinskim predelima očekuje se povećanje postojećeg snežnog pokrivača, a u ostalim predelima formiranje manjeg. Na kraju dnevnika podsjetimo se još jednom na vijesti dana.
dočeka i koncerta i ove godine Novac za djecu, odlučilo gradsko vijeće, a na prijedlog gradonačelnika. Novi epidemiološki izazov, dolazak velikog broja ljudi iz inostranstva. Sutra vakcinacija protiv korone u gerontološkom centru u Novom Pazaru. Novopazarka Indira Turković tvrdi da je blokirani put kod velikog groblja na placu koji je u vlasništvu njene porodice. Predstava Ako dugo gledaš u ponor premijerno će biti izvedena u nedjelju 27. decembra. Odbojkaši Novog Pazara gostuju Partizanu u utakmici 11. kola Super lige Srbije. Za vikend oblačno i hladno, sa kišom, susnježicom i snijegom. Temperature od minus 1 do plus 5. Uvaženi gledalci, pratili ste dnevnik informativne emisije Radio Televizije Novi Pazar. Želim vam prijatno večer.